Imamo jednu gomilu guma ovdje na 500 metara, drugu. Sutra dan ta guma je zapaljena i ona proizvodi jedan otrovni dim koji se za 10 do 15 minuta nađe čak u centru Podgorice. Zakazao je kompletni sistem od komunalnog preduzeća, od ministarstva koje donosi te propise, od inspekcije koje kontroliše komunalna preduzeća koja su nadležna, kao i sva ona preduzeća koja se bave kupovinom, prodajom, zamjenom tih guma. U Crnoj Gori po nekoj gruboj procjeni ima 400.000 na godišnjem nivou uvoza novih guma, znači samim tim i starih. Plus računa se da postoji jako velika količina guma koja već stoji godinama na lagerima i stanjima što ljudi nisu imali gdje sa njima. Upravljanje otpadom je prevencija zdravlja, prevencija čistog vazduha. Ukoliko onaj ko upravlja otpadom ne završi svoj dio posla, plaćat će zdravstveni sistem Crne Gore, odnosno plaćat će ponovo ko? Građani.